Pravni osnov za donošenje statuta grada sadržan je pre svega u odredbama Ustava Republike Srbije, kojim se precizno reguliše da su jedinice lokalne samouprave, pre svega opštine, gradovi i grad Beograd. Odnosno, da se grad osniva zakonom u skladu sa kriterijumima predviđenim zakonom kojim se inače uređuje lokalna samouprava. Kao jedan od osnova je svakako i ovaj zakon o izmenama i dopunama zakona o teritorijalnoj organizaciji Republike Srbije. Naime, Narodna skupština je donela zakon o izmenama i dopunama zakona o teritorijalnoj organizaciji 1. marta 2016. a stupio je na snagu 9. marta. I upravo ovim izmenama i dopunama opština Pirot je kao jedinica lokalne samouprave dobila status grada. Ono što je bitno istaći je da statutom kao najvišim pravnim aktom jedinice lokalne samouprave pre svega su regulisane osnovne odredbe, zatim nadležnosti i organi grada, neposredno učešće građana u ostvarivanju lokalne samouprave, mesna samouprava, saradnje i udruživanje, kao i sam odnos Republike Srbije sa jedinicom lokalne samouprave. Sve ovo je inače sadržano i u Zakonu o lokalnoj samoupravi, tako da sam Zakon o lokalnoj samoupravi predviđa upravo da organi grada obavljaju poslove koje su predviđene i za organe opštine. Znači, nije suštinski statut grada dobio neke nove nadležnosti, najveće izmene ili promene je doživeo upravo u izboru organa grada. Znači, imamo sada organe grada koji su skupština grada, gradonačelnik, gradsko veće i gradska uprava. Zatim imamo neke neznatne izmene u broju pomoćnika i nekim drugim nadležnostima. Ono što je bitno istaći je da su izbori za odbornike Skupštine opštine raspisani dana 7.3., a da, kao što sam pomenula, zakon je stupio na snagu 9. odnosno dobili smo status grada 9.3. Iz tih razloga je sada neophodno da novoizabrana Skupština donese upravo i formalno pravno ovaj akt, statut grada. Zato je u prelaznim i završnim odredbama statuta precizirano da stupanjem na snagu novog statuta odbornici Skupštine opštine upravo postaju odbornici Skupštine grada, a predsednik Skupštine opštine i sekretar Skupštine opštine postaju predsednik Skupštine grada i sekretar Skupštine grada. U daljem postupku će se izabrati i organi gradonačelnik i gradsko veće.